Então agora que está o chão de tudo alto aí, tira uma vitória, tira uma vitória, né? Que estamos lá. Izvinite, prijatelji, ja sve dokumentujem. Ne sme ništa da mi promakne. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Iva i ja, eto, vidio grego. Nisi baš kao Arčibald, ali... Iz koje se televizije? Ja sam sa neke putujuće ili lutajuće.